Akademija za estetiku i kozmetologiju Purity vam predstavlja. Kurs rejuvenacije je namenjen kozmetičarima sa iskustvom, kao i dermatolozima koji žele da svoju užu specijalnost obogate terapijom podmlađivanja kože. Savremeni način života ne ostavlja previše slobodnog vremena za negu i brigu o starenju kože. Hemijski peeling, mikrodermoabrazija i mezopen savršena su kombinacija veoma delotvornih tretmana gde sa sigurnošću postižemo efekat podmlađivanja kože. Svaki od ovih tretmana nudi veliki spektar mogućnosti i ostavlja kozmetičaru prostora za odluku o kombinaciji ili zasebnom tretmanu. U cenu kursa ulaze komplet od dva hemijska peelinga Purity kozmetike, gel za čišćenje lica Purity, aparat Mezopen sa jednom glavom, komplet četiri koktela za Mezopen tretman, aparat za mikrodermoabraziju sa trojakom funkcijom, komplet rezervnih naboja sa dijamantskom prašinom različite veličine za tretman mikrodermoabrazije, anestetik, skripte, modeli u nastavi, potrošni materijal i oprema za praktičan rad koji se troše u toku obuke. I na kraju izdavanje sertifikata. Kurs je individualnog karaktera sa najviše tri polaznika u grupi.